vjerovatno će stratezi razmišljati kako razriješiti problem. On se neće moći razriješiti eliminacijom simptoma. Da bi se situacija razriješila, vi morate žarište, a žarište je Sirija. Dok Sirija ne bude imala, ja bih rekao, političko rješenje koje će na neki način zadovoljiti u određenoj mjeri uz bolne kompromise svaku od opcija, teško da ćemo moći računati na dugotrajnu situaciju koja prijeti svima na cijelom svijetu, pa i nama ovdje u Sarajevu. I nama se može desiti ono što se desilo u Parizu, i nama se to isto može desiti, i to ne želi niko da mu se desi. I jedini način pravi, po mom mišljenju, da se to zaustavi, jeste da se nađe političko rješenje koje će biti na nekih fair play osnovama u Siriji, jer bez toga vi ne možete zaustaviti ove procese, posebno što je desilo se tamo da je preko 200.000 praktično ubijenih za nekoliko godina, to je čim se počelo u martu 2011. godine, i da je na milione izbjeglih, što unutar Sirije, što van Sirije, i desilo se na kraju da možda zapadna demokratija, koja je htjela da pomogne da se tamo izađe iz tih autokratskih režima i da se pređe na sistem zapadne demokratije, da se sad suočava sa tim izbjegličim valom koji im prijeti u različitim oblicima, a ovaj je najdramatičniji. I na kraju samo bih još htio reći da se najviše bojim da se ovo ne odrazi na ljude koji su pobjegli iz Sirije. Iz Sirije su izbjeglice došle da bi pobjegle od tih stradanja i od te nekontrolisane situacije gdje ljudski život ne vrijedi ništa. A sada im se ne desi da jednostavno Zapad ne bude odgovorio na jedan neprimjeran način prema onima koji ni za šta nisu krivi, zbog praktično ovih koji kroz ISIL jednostavno provode ovakve terorističke akcije.